Prije svega da vas pozdravim, sve poslanike, ministre i velike ljude preko malih ekrana i samo da vas zamolim da možda će vam se činiti na mojih nekih 30 sekundi uvodnog govora, nema veze sa tačkom dnevnog reda, pa da me ne prekidate. Ima i tekako veze i to je jedna vrlo, vrlo, vrlo važna poruka koju ja želim da pošaljem. Dragi građani, svaki put kada vaše dijete, član porodice, ovako zaradi za jednu čokoladu i donese kući tu čokoladu, vi tu čokoladu njemu otvorite, ovako lijepo otvorite i vidite i odmah od te čokolade ovako uzmete 30% i otkinete. Zagrizete i pojedete svom djetetu. Iako je tu čokoladu ono zaradilo. Kada on se začudi i nasmije, u čuđenju vi uzmete i dalje 30% čokolade i isto to učinite i uradite, pojedete. Ovako zagrižete i jedete, i jedete, i jedete. I kada se ono pita zašto vi to radite, jedete njegovu čokoladu, koju on kupio i zaradio, vi kažete, dragi sine, dijete moje, tako i radi država. Od onog što ti zaradiš, ona uzme 60%. A 40% ostane tebi i onda to izgleda u omjeru na ovaj način. Ovo je od države, a ovo ostaje tebi. I onda ovaj budžet nije ni Zore Vidović, ni Dodika, ni Lukača, ni Željke Cvijanović. Niti su oni šta nama dali, nego je to uzeto upravo na ovaj način. Od svake vaše čokolade, priglavka, opanka, penzije, doprinosa i svega onog što jeste normalno da jedna država radi, ali nije normalno da to naše krade. I zato na ovoj tački dnevnog reda, kada govorimo o budžetu i ovakvom omjeru, o svakoj kupljenoj čokoladi ili zalu, bilo čemu što kupite, pelene na kojima ste isto ukrali one albanske pelene, onda ćete ovu tačku dnevnog reda budžet da gledate ovako otvorenih očiju. I zato se ja, ministre Prointer, ljutim na tendere Prointera. Ne zato što sam ljubomoran da neko ima, nego je to 50 miliona upravo od ovakvih čokolada što vi grizete, jedete i žvaćete. I zato ja, na primjer, nikad neću da odem u Agape. Jer je to isto napravljeno naših para. I zato ne dozvoljavam, zato što je to neko pojeo isto od čokolade, od benzije, plate i svega. To je ta inat. I onda kada vidim da onaj Imam Bajro uzima onako 100.000 maraka i kaže novine Dodik dao, nije dao. Dala je Republika Srpska. Ali još porazno da si prihvati ako uslovno kažemo od Dodika. Jer je taj čovjek rekao da ti ljudi arlauču. Mi mora da imamo dostojanstvo i da shvatimo jednom i saberemo. Nekad i oduzmemo ako treba. Ali da ovo sve što danas pričamo naše. I onda bi na 100.000 maraka automobila koji Čubrilović svaki dan parkira ispred Skupštine, mi opet ovako pokazali i rekli da, taj Audi je naš, mi ne damo za Audi 100.000 i zbog Audija od 100.000 ispred Skupštine Čubrilovića bilo bi na 100.000 u parku Mladen Stojanović jer nam trg ne date. E to građani mora da znaju. Svaki dan radite ovo sa svojom djecom. Svaki dan grizite njihovu čokoladu, jedete njihov sladoled. Kada spitaju zašto, zato što to država radi. I ovo vježbajte kao jutarnju gimnastiku. A prije nego što počnete vježbati, dragi roditelji, sa svojim djecom, zapitaj se da li vi ste ovo shvatili. Da li vi ovo znate? Iskusni, stari sve. I kako je za jauku ovaj gospodin iz reda penzionera što ovdje Rakulj pričao, nema ovdje jaukanja i svega, gospodine. Ako zaista pravi predstavnik penzionera i te penzionere koji su ožalošćeni, u svakom smislu te riječi, pa izvete na ulicu. I vi, doktori, koji vam još nema povećanje, a isto ovako uzmaju od vas ove čokolade, isto ovako, onda nemojte da jaučemo. A ovaj budžet da pomno pratimo. Jer kad pogledamo ovdje stavke ovog budžeta, pa ja sam ožalošćen. Pogledajte šta ste uradili.
manje za Merhamet, Karitas i Kolo srpskih sestara 60.000 maraka. Doznake za građanima oblasti kulture i nauke, manje za nauku 116.000, manje za kulturu, manje za privredu 400.000 maraka, a zato više za parlamentarne stranke 70.000 maraka. Pa jeste vi normalni. Kolo srpskih sestara, evo Srbende, tu se smanjili pare. Ali više ste za parlamentarne stranke. Pa sunce ti više političko. Pa dokle to više? Pa će da sve pojede, SNSD ili stranke i bilo koja. To će otići na kraj jedan dio i PDP-u. Šta će tu više povećavati? Sa milion, 400 na milion, pa milion. Pa sve ste pojeli ovim lažnim tenderima. Kakva je ovo crna raspodjela? Manje za privredu 400.000 maraka. Ugostiteljski servis, helikopterski servis, vazduhoplovni servis, 15 miliona. Vi trebate da idete na malo servis, remont, ne ovi helikopteri, avioni, bolno. Malo se vi remontujte, malo se vi servisirajte, ljudi moji. Postoji servisi za ljude, malo drugačije zove, bolno. Kad čovjek izgubi potpuno kompas, kao vi što ste izgubili kompas. Kažu, nema para, moram podržati riječ narodne poslanice kad je pametna što sjedi pored mene. Kako neću podržati? Kako nađete 9 miliona da letite? A za doktore se zajaučete, ma nema, ni lijevo, ni u desno, nigdje. A da leti se, ma nema, tu odmah možete. Kako nađete odjedno sa vam u gostinski seriju 6 miliona? Ljudi moji, pa šta je to? To su neke stvari. Izgleda stvarno da se rano počeo taj praseći janjeć, a uvijek o njemu moram govoriti. Nevjerovatno. Kad gleda ovo jedna normalna osoba, što pričam potpuno egzaktno, ja volio naći dvogledom, durbinom, evo ne ono Deniš Ulića, poslanik, mladi, Bože ti sačuvaj, pa kako mlada osoba pa tako da misli? Pa ima li neko da može ovo podržati? Ovakve stvari, ovakve paradoksalne ovdje stvari koje iznosimo. Za udžbenike, eto, sjatle se do 2-3 razda osnovne škole naći. Za 4., 5., 6. i 7. nema. Ali zato opet ima za neke vamo stvari. Povećali vi plaću, niste povećali opet, ja svaki dan moram ponavljati. Vratili se na ono što je bilo. Ja ne mogu vjerovati da sve ovo kad čuju i penzioneri i borci. Evo, i bio je čovjek iz reda boraca i penzionera. Evo, čuli ste kako vas hvale. Bože sačuvaj, ko sam bio na opelu. Na kraju se sam trebao prekrst, reći amin i Bog duš da im prosti. Da, tako je. Žalošćen čovjek mora biti kada ovo sluša. Prema tome, ali i mi građani koji ovo pratimo, smo krivi. Kriv je taj Bajro što je uzeo 100.000 maraka od onih koji su rekli da Hodžar lauču. Kriva je i crkvena zajednica pravoslavna kad uzme od onog čovjeka koji je rekao da tamjan smrdi. Ali oni penzioneri koji uzmu možda 100 maraka od onog čovjeka koji je rekao ako ne glasate neće biti penzija. Znam se kako nas vrijeđate. Prijetite. Ja ovdje kad kažem gospodinu Lukaču, evo, jeste vi govorili da sam ja radio državni udare, sve, ali sud kaže, nema. Kaže on, još ćemo te. I prijeti tako. Ali dobro, morate vidjeti, uvijem kako čudite, nema šta. Ni pola vas normalno nema, eno je tamo malo ljudi u restoranu, pijuckaju. Vi morate da čutite. Dobro, ne građan vide omjer. Nas je u poziciji brojčano manje, ali brate, govorom smo nadmoćni, Bož ti sačuva. Nema. Ko da ovdje ima cerada, uopšte vas nema. Ni se vidite, ni se čujete. Baš se tihi i to mi je mnogo drago. Ovako danas izgleda stanje. Firma Tesla. Znam se nazvati firmu Tesla. Studentski dom Tesla prokišnjavo. Firma Tesla propala. Banke Srpske propale. Škola Radičević, Šantić, Dučić prokišnjavaju, igrališta nema i tako dalje. Znači, nazovete sve po ljudima koji su gradili ovu zemlju i te ustanove nazovete po njima i on propadnu. Pa ljudi, jeste vi normalni? Ljudi, na čemu ste? Kako ste? O čemu mislite? I da li vas djeca i ukućani pitaju za ovakve stvari? Dakle, ono što je najsvetije, bar ta imena koja su izgradila u zemlji, znam ste, je Tesla. I vi ga u studentskom domu potopite poplavom, jer nema krova, studentski dom ko kabriolet, firmu propaste, banke srpske i tako. Znači, za vas ništa sveto nije. I zato sam građanima u uvodnom dijelu htio reći, ovo su pare naše, i nikad nije ni Radojčić ni jedan put asfaltirao, ni Šargovačku ulicu nije Socijalistička partija asfaltirala. Niko. Nego građani, to je naš novac i to pripada nama i ne treba da vam aplaudiram. Jel to isto?
kao da bi bankomatu vrijeme, koji isplatio... Vrijeme, hoćete govoriti u ime kluba? Naravno da neću, ali to isto kao da bi bankomatu koji isplatio pare... Hvala.